Dobro večer, ja sam Zana Džubur. U Dnevniku 3 gledajte. Dodik poručio srpskim diplomatama u BiH, ne izvršavajte naloge Ministarstva vanjskih poslova. Skupština Crne Gore završila raspravu o rezoluciji o genocidu u Srebrenici, odluka u petak. Protest doktora medicine i stomatologije federacije traže usvajanje zakona o reprezentativnosti. Evropski parlament izglasao uvođenje digitalnih certifikata za putovanja. Obraćanje Svena Alkalaja, stalnog predstavnika Bosne i Hercegovine pri Ujedinjenim nacijama u Vijeću sigurnosti i to neposredno nakon izricanja presude Ratku Mladiću, izazvalo je pometnju u vrhu države. Glavno pitanje je da li je Alkalaj imao pravo govoriti na sjednici pošto članovi predsjedništva nisu imali jedinstven stav. Trojac, Dodik, Komšić, Džaferović pisao je i predsjedavajućem Vijeća sigurnosti. Odnos snaga 2:1. Bosna i Hercegovina ostaje posvećena istrazi, procesuiranju i kažnjavanju svih odgovornih za ratne zločine, bez obzira na njihovu nacionalnost, etnicitet, vjeroispovijest ili političko opredjeljenje. Također, glorifikacija ratnih zločina i njihovih počinilaca je neprihvatljiva i mora biti kažnjiva zakonom. Alkalaj je u obraćanju komentarisao kaznu doživotnog zatvora Ratku Mladiću kao i rad Međunarodnog mehanizma za krivične sudove. Također tražio je od Srbije izručenje bivšeg načelnika Generalštaba Vojske Republike Srpske Novaka Đukića. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik je pisao predsjedavajućem Savjeta bezbjednosti i tražio da Alkalaju ne dozvoli obraćanje, uz tvrdnje da će ambasador u Njujorku istupati bez saglasnosti svih članova predsjedništva. Pošto je Alkalaj sinoć ipak govorio, Dodik ima poruku za sve diplomate iz Republike Srpske. Nijedan srpski diplomata iz Bosne i Hercegovine, bez obzira na rang, do daljnjeg nema obavezu da se povinuje nalozima i instrukcijama svojih šefova iz reda drugog naroda, a posebno na instrukcijama Ministarstva vanjskih poslova, na čijem je čelu Bisera Turković. Dosadašnja praksa i dogovor unutar predsjedništva Bosne i Hercegovine bila je takva da ukoliko nema saglasnosti sva tri člana o sadržini izjave ambasadora pri Ujedinjenim nacijama, onda on izjavu neće ni davati, iako će imati pravo da prisustvuje sjednicama Savjeta bezbjednosti. To je Dodik predložio i ministru poslova Biseri Turković, koji je također pisao uz oznaku hitnosti. Iz ministarstva nismo dobili odgovor da li su i šta preduzeli. Posle Dodikovog pisma predsjedavajućim Savjeta bezbjednosti pisali su mu i Šefik Džaferović i Željko Komšić. Dva pisma identične sadržine s porukom da Sven Alkalaj ima puno odobrenje da predstavlja Bosnu i Hercegovinu. Koristim ovu priliku da vas obavijestim da gospodin Milorad Dodik nije ispoštovao neophodne procedure predsjedništva Bosne i Hercegovine, izrazivši svoje mišljenje u svojstvu predsjedavajućeg. Kao član predsjedništva obavještavam vas da ne postoje određene restrikcije za ambasadora Alkalaja da se obrati na sjednici. Na Alkalajevo obraćanje reagovao je i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je stao na Dodikovu stranu. Ovdje je bio predstavnik delegacije Bosne i Hercegovine. Izjavio je da je govorio u ime Bosne i Hercegovine, što nije tačno. Svi znamo za pismo predsjedavajućeg predsjedništva Milorada Dodika, koji je rekao da nema prave saglasnosti predsjedništva za njegovo obraćanje i da je to zapravo lično mišljenje predstavnika Bosne i Hercegovine. Sjednicu Savjeta bezbjednosti obilježilo je Vučićevo izlaganje uz poruku da za zločine nad Srbima u Hagu niko nije odgovarao, te da je Srbija ispoštovala sve svoje obaveze prema mehanizmu. Također poručio je da Srbija neće izručiti članove Srpske radikalne stranke Vjericu Radetu i Petra Jojića sudu u Hagu zbog optužbi za nepoštovanje tog suda i da sa njima može suditi samo u Srbiji. Zbog toga je dobio kritike predsjednika Međunarodnog mehanizma za krivične sudove. Karme Lađius poručuje da mehanizam ima još posla. Najavljuje da će presuda u slučaju Stanišić i Simatović biti donesena do kraja juna. Nakon što je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio da ni jedan srpski diplomata iz BiH do daljeg nema obavezu da izvršava naloge šefova iz reda drugog naroda, oglasila se i ministrica vanjskih poslova Bisera Turković. Poručila je da se predsjedavajući predsjedništva BiH treba prestati igrati sa sudbinama ljudi koji profesionalno obavljaju svoje zadatke. Ova zemlja ima svoje zakone i usvojene strateške dokumente. Moje opredjeljenje je da ih poštujem i provodim i pozivam vas da činite isto svako u svom domenu djelovanja. Da vas podsjetim, ambasador Sven Alkala je imao usaglašen stav predsjedništva Bosne i Hercegovine vezano za svoje obraćanje na sjednici Vijeća sigurnosti Ujedinjenih naroda uz dogovor da se briše jedna rečenica do trenutka kada ste iznenada odlučili da promijenite svoj stav.
Druga dva člana predsjedništva Bosne i Hercegovine su ostala pri svojoj saglasnosti za istupanje ambasadora Alkalaja. Skupština Crne Gore raspravljala je o rezoluciji o genocidu u Srebrenici. Sjednica će biti nastavljena sutra. Ranije je Skupštinski odbor za ljudska prava odbacio amandmane zastupnika Bošnjačke stranke Ervina Ibrahimovića, kojim se tražilo da se 11. juli ustanovi kao dan sjećanja na žrtve Srebrenice. Odbijenim amandmanima pozivane su nadležne institucije da primjenjuju pozitivne propise o javnom negiranju genocida u Srebrenici. Tokom rasprave čuli su se i oštri tonovi, ali i rasprave koje su izlazile iz okvira dnevnog reda. Predstavnici Demokratskog fronta, koji su članovi vladajuće koalicije, naveli su da neće podržati rezoluciju, dok su predstavnici Bošnjačke partije pozvali skupštinske zastupnike da je podrže. Danas svi vi pojedinačno, svako od vas ima priliku da bude Willy Brandt i da otvori novo poglavlje našim međunacionalnim odnosima. Poglavlje iza kojeg, ako iskreno prihvatite ovo što vam se nudi, ništa više neće biti isto, jer će sve biti makar za nijansu bolje. Zato vas pozivam da danas podržite našu rezoluciju i pokažete da se za svoja prava borite sa pozicije najuzvišenijih etičkih principa. Dakle, ova rezolucija je svojevrsna i provokacija i ona ima nekoliko jasnih ciljeva. Ona je, poštovani građani, direktno usmjerena protiv srpskog naroda. Ali je, kao što rekoh, namijenjena i za dnevno političku upotrebu, jer oni koji stoje iza nje očigledno su više razmišljali o političkim poenima nego o žrtvama. Prema pisanju njemačkih medija, novo imenovani visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, Christian Schmidt, se povlači iz Bundestaga. Navode da je odluka donesena nakon sastanka Schmidta sa kancelarkom Angelom Merkel i čelnikom stranke CSU Markusom Zederom. On je osvojio direktni mandat u svojoj izbornoj jedinici. Schmidt se, kako pišu mediji, sada želi fokusirati na Bosnu i Hercegovinu i poziciju visokog predstavnika. Tu funkciju bi trebao preuzeti 1. augusta. Ne možemo čekati nerad federalne vlade i Ministarstva rada i socijalne politike, jer su oni trebali usvojiti zakon kojim se rješavaju statusna pitanja sindikata i poslodavaca. Poručili su to doktori medicine i stomatologije federacije na protestu pred zgradom entitetske vlade. Ukoliko ovaj zakon ne bude na dnevnom redu sutrašnje sjednice, proteste nastavljaju. Tokom ovog mjeseca moguća je i odluka o generalnom štrajku. Zakon kojim se rješavaju statusna pitanja sindikata i poslodavaca, doktori medicine i stomatologije u Federaciji Bosne i Hercegovine čekaju 4 godine. Protestnim okupljanjem pred federalnom vladom zatražili su da se procedura usvajanja ovog zakona o reprezentativnosti stavi na dnevni red sutrašnje sjednice federalne vlade. U suprotnom, protesti se nastavljaju. Ne dajte svoje doktore, molim vas, ne daju nam da pregovaramo o nama. Drugi žele da pričaju i da pregovaraju o doktorima. Doktori su tu da se borimo za vaša prava, dragi pacijenti, dragi građani. Nemojte da dozvolite, molim vas, da doktori odu. Zaista više smo dovedeni pred zid da federalna vlada u toku sutrašnjeg dana na sjednici usvoji zakon o reprezentativnosti u tekstu koji je već usaglašen i sa nama, pošalje na federalni parlament kako bi bio u toku juna i jula mjeseca usvojen i ova priča završena, kako bi se sindikat doktora posvetio onome što je između ostalog naš zadatak, a to je poboljšanje zdravstvenog sistema. Iz vlade još nema informacija o tome da li bi se ovo moglo naći na sutrašnjoj sjednici. Ako i dalje bude ignoriran zahtjev ljekara i stomatologa, Upravni odbor strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije s područja federacije donijet će odluku i o generalnom štrajku. Mi se sad za sad trudimo da naši pacijenti ne ispaštaju, međutim ukoliko dođe do daljih koraka i generalnog štrajka doktora u Federaciji Bosne i Hercegovine, nažalost naše usluge će biti uskraćene i zbrinjavaće se samo hitna stanja i COVID pacijenti. Istovremeno za sutra su najavljeni i protesti sindikata radnika u zdravstvu kantona Sarajevo i sindikata kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. Razlog je nepotpisivanje novog granskog kolektivnog ugovora o pravima i obavezama poslodavaca i radnika u oblasti zdravstva.
Protestovali su i turistički radnici kantona Sarajevo i poručili otvorite granice. Nezadovoljni su potezima Vijeća ministara Bosne i Hercegovine koji nije usvojio odluke o olakšanom ulasku turista u BiH. Mi smo juče podržali zahtjeve naših kolega iz Hercegovine. Podržali su sva turistička udruženja na području cijele Bosne i Hercegovine. Danas također imamo samo jednu prošireni zahtjev da na vijeću ministara ide paket jednih mjera koji će se donijeti u petak, da pored liberalizacije ulaska stranih gostiju u Bosnu i Hercegovini da se izglasa jedna tačka dnevnog reda gdje liberalizacija, odnosno stavljanje van snage viza za države Saudijsku Arabiju, Veliku Britaniju i Irsku. Želimo da upozorimo vijeća ministara na katastrofalne posljedice nedonošenja odluke o bezviznom režimu za građane Velike Britanije, Republike Irske i Saudijske Arabije. Evropski parlament izglasao je uvođenje digitalnih certifikata koji će se od 1. jula koristiti za putovanja. Njima će se dokazivati da je osoba vakcinisana protiv koronavirusa ili da ima negativan test ili da se oporavila od zaraze. Cilj je olakšavanje putovanja unutar Unije, te odlukom osigurano da zemlje članice Evropske unije ne mogu nametati dodatna ograničenja poput karantina, samoizolacije ili testiranja. Odlučeno je i da sve zemlje Unije moraju prihvatiti potvrde izdate u drugim državama članicama za vakcine koje je odobrila Evropska agencija za lijekove. Lični podaci navedeni u digitalnom certifikatu bit će zaštićeni odredbama o zaštiti ličnih podataka, saopšteno je iz Evropskog parlamenta. U Bosnu i Hercegovinu je stiglo još 10.530 vakcina Pfizer. Riječ je o 6. isporuci iz mehanizma Evropske unije. Iz Ministarstva civilnih poslova BiH su poručili da je pošiljka prešla granični prelaz u Gradišci. Redovne isporuke vakcina putem ovog mehanizma u BiH pristižu od 4. maja. Da li je upitna nabavka 500.000 vakcina Sputnik u Federaciji Bosne i Hercegovine? U dopisu Federalnog zavoda za javno zdravstvo navodi se da je federalna vlada dala saglasnost na potpis ugovora o nabavci Sputnik vakcina i to 3. juna, ali pod uslovom da se njime precizira rok i dinamika isporuke, utvrdi obaveza prodavca da istovremeno obavlja isporuku obje doze, te da kompletna isporuka bude obavljena u roku od 120 dana. Tvrde da bi naredne sedmice trebao biti održan sastanak predstavnika federalne i vlade kantona Sarajevo na kojoj bi se dogovorile dalje aktivnosti u pregovorima sa Ruskim fondom o povoljnijim uslovima za nabavku vakcina. Obaveštavaju u dopisu kantonalnu vladu da su građani zainteresovani više za vakcine Pfizer i Sinopharm. I upravo ta tvrdnja za kantonalnog premijera Edina Fortu predstavlja blokiranje nabavke Sputnika i odustajanje od potpisanog sporazuma. U Bosni i Hercegovini preminulo je još 7 osoba od posljedica zaraze koronavirusom. Potvrđeno je i 57 novih slučajeva zaraze. Oporavile su se još 232 osobe. Od početka pandemije u BiH se od koronavirusa oporavilo gotovo 177.000 osoba. Prijavljeno je 9.467 smrtnih ishoda. Članovi interresorne radne grupe za izmjenu izbornog zakona raspravljali su o metodologiji rada i načinu odlučivanja o prijedlozima izmjena i dopuna teksta izbornog zakona. Dio članova je izrazio nezadovoljstvo zato što je Centralna izborna komisija na internetskoj stranici objavila prijedlog izmjena izbornog zakona koji njima prethodno nije dostavljen. To je izazvalo novu raspravu i podijeljeno mišljenje prema CIK-u. Nedostatak političke volje da se članovi Centralne izborne komisije priključe interresornoj radnoj grupi ishodio je raspravu zbog nedostavljanja nacrta inicijative za izmjene i dopune izbornog zakona BiH, koji je CIK objavio na svojoj internetskoj stranici. Sve se ovo moglo izbjeći, smatra predsjednica radne grupe Alma Čolo, koja je i ranije upozoravala da je rad grupe hendikep bez članova CIK-a. Ukoliko nema volje političke u interesornoj radnoj grupi da CIK dođe i prezentira ono što su napisali u svom draftu prijedlogu izmjena i dopuna izbornog zakona, onda je jedna od varijanti da neko od članova interesorne radne grupe preuzme rješenja koja su oni predvidjeli i da on zastupa ta rješenja u svih 20 poglavlja izbornog zakona.
Potpredsjednik radne grupe Sredoje Nović iz SNSD-a kaže da se CIK ovim potezom izdigao iznad parlamenta. Bariša Čolak iz HDZ-a BiH rekao je da se teško mogu danas izjašnjavati, ali nije siguran i da će moći na narednoj sjednici. No ne treba zanemariti činjenicu da su oni predstavnici SNSD-a i HDZ-a koji trenutne članove CIK-a ne smatraju ravnopravnim sagovornicima jer su za njih izabrani nezakonito. S druge strane, Nenad Stevandić spreman je podržati stavove CIK-a u interesu građana, barem prema današnjoj izjavi. Načelno ću se složiti sa svim predlozima koji će poboljšati operativnost izbornog procesa, zaštititi integritet birača i njegovo glasanje i naravno omogućiti transparentno brojanje, odnosno poštenije rezultate. Taman da to predloži, da to sadrži neki predlog Centralne izborne komisije o kojoj vi znate šta ja mislim, ja ću zato glasati ako je u interesu građana, transparentnosti procesa, u interesu boljih izbora. Iz Centralne izborne komisije smatrali su da je trebalo ponuditi rješenja i to su učinili u inicijativi za izmjene izbornog zakona, kaže član CIK-a Ahmed Šantić. Danas pa je bilo neke komentara da Centralna izborna komisija nekome gura prst sa svojim ponašanjem, čak i takvi neki termina je bilo, što apsolutno ne stoji. Mi smo suviše ozbiljna institucija i pojedinačno i kao kolektivno tijelo da bi se ovakvim stvarima bavili i u javnoj sceni. Ovaj tekst, rekao sam, to nije vlasništvo Centralne izborne komisije, ono je samo ponuđeno kao inicijalni tekst u koji vjerovatno i članovi interesovane radne grupe naravno mogu naći i inspiraciju i nadahnuće za eventualno neka rješenja. U nacrtu inicijative CIK-a pojavljuju se neki pojmovi ili instituti koji do sada nisu bili obuhvaćeni tekstom izbornog zakona, kao što su preuranjena kampanja, zloupotreba javnih sredstava, govor mržnje, vanredni izbori i izborne tehnologije. Podsjećamo da su na prošloj sjednici interesorne radne grupe učestvovali predstavnici međunarodne zajednice koji su ukazali na važnost učešća CIK-a u njenom radu te podcrtali važne izmjene izbornog zakonodavstva koje je i CIK u svom nacrtu istakao. Teret migrantske krize u našoj zemlji, pored Bihaća, nosi opština Velika Kladuša. Danas je zasjedalo opštinsko vijeće treći put ove godine o migrantskoj krizi. Prethodne dvije sjednice završili su usvajanjem zaključaka da opštinsko vijeće ne dozvoljava otvaranje novih prihvatnih centara. Na sjednici situacija je nešto drugačija. Predstavnici vlasti i opozicije su saglasni u tome da je potrebno što prije riješiti Miral, ali i divlje kampove na području ove općine. Ipak, vlast, predvođena laborističkom strankom, je protiv izgradnje novih centara na području Velike Kladuše. Zaključili smo da je najveći ovdje problem nedostatak koordinacije. To je od početka ove krize je problem koordinacije. Naravno, tu su odgovornost nose svi, kod nas se to malo drugačije gleda od ozgora, onda se određuje što mi možemo, što mi ne možemo. Nas obvezuje povelja o lokalnoj samoupravi, mi nismo kolonija. Opozicija je malo blaža kada je u pitanju izgradnja kampa. Svjesni činjenice da migranti ne žele ići sa teritorije ove općine iz već dobro poznatog razloga, geografskog položaja Velike Kladuše, smatraju da se mora ponuditi nova lokacija za smještaj migranata. Ono što je najveći problem je to što imamo puno ti nelegalni divlji kampova i upravo ljudi koji su u tim kampovima, Bosanska Bojna, Trnovi, Šiljkovača, oni su ti koji prave najveći dio problema i na neki način ugrožavaju i kad je u pitanju stanovništvo i kad je u pitanju imovina. Ide noći nor na palčajca, čini se. I tako to. Nije. Bolje je da se ukine. Biće slobodan narod onog. Da se izmjeste da nije od u gradu. Zašto? Pa zato što smetaju nam. Ne ono nam smeta nego što oni idu tamo vamo po kućama. Ministarstvo sigurnosti koje je preuzelo kontrolu nad kampom Miral ima sličan stav kao i opozicija. Potrebno je riješiti problem, ali izgradnja novog prihvatnog centra za migrante se mora odvijati van grada. Država nema imovine, ministarstvo sigurnosti nema imovine. Dakle, u tom pravcu mi se moramo osloniti na pomoć saradnju lokalnih zajednica. Dakle, jedan od zaključaka predsjedništva Bosne i Hercegovine je da se postojeći centri izmještaju iz naseljenih mjesta. To je naš cilj. Dakle, ovdje imamo jedan konkretno centar koji se nalazi u naseljenom mjestu. Mi smo spremni zajedno sa našim partnerima raditi na tome da se taj centar izmjesti na lokaciju koju predloži lokalna zajednica.
Konkretna lokacija se za sada ipak ne nudi, a više od 3000 migranata boravi u divljim kampovima diljem Unsko-sanskog kantona. Samo tokom jučerašnjeg dana inspektori službe za poslove sa strancima su sa teritorije općine Velika Kladuša u kamp Borići izmjestili 28 porodica sa 68 maloljetne djece. Predstavnici Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine i 6 industrijskih sindikata potpisali su platformu za vođenje socijalnog dijaloga. Potpisnici su saglasni da će raditi na izgradnji i očuvanju međusobnog povjerenja i da neće preduzimati jednostrane korake. Sindikati već duže vrijeme insistiraju na potpisivanju kolektivnih ugovora te na utvrđivanju najniže plate u Federaciji. Svi imamo interesa da minimalne plate rastu i one trebaju da rastu, samo je naravno pitanje kolike će one biti, kako pokušati vlastima objasniti da trebaju da smanjuju doprinose kako bi se oslobodio prostor za rast minimalnih plata. Hrvatski ured za suzbijanje korupcije i organizovanog kriminala potvrdio je hapšenje sudija koje je ranije bivši čelnik fudbalskog kluba Dinamo iz Zagreba, Zdravko Mamić, optužio za primanje mita. Uhapšene su 4 osobe, među kojima su trojica sudija, saopštio je USKOK. Ranije je proces pokrenut protiv Zvonka Vekića, Darka Krušlina i Ante Kvesića, koje je Mamić u martu optužio za primanje mita da bi ga oslobodili u sudskom postupku za izvlačenje novca iz Dinama. Zastupnici albanskog parlamenta izglasali su nepovjerenje predsjedniku države Iliru Meti, optužujući ga za kršenje ustava i pozivanje na nasilje. Zahtjev za njegovu smjenu podnijela je vladajuća socijalistička partija premijera Edija Rame, a podržala su ga 104 zastupnika od 120 koliko broji parlament. Iz kabineta predsjednika Mete je saopšteno da glasanje predstavlja neustavni akt i smiješnu odluku. Sada je na potezu Ustavni sud koji u naredna 3 mjeseca treba da se izjasni o odluci parlamenta. Ovo je prvi put od uvođenja višestranačkog sistema u Albaniji 1991. da parlament izglasa nepovjerenje predsjedniku države. Američki predsjednik Joe Biden u prvoj je posjeti Europi od preuzimanja dužnosti u januaru. Po dolasku u Veliku Britaniju posjetio je američke vojnike u vojnoj bazi, a za sutra je najavljen susret sa britanskim premijerom Borisom Johnsonom. Američki predsjednik će prisustvovati zasjedanju šefova država i vlada zemalja G7, a na marginama sastanka trebao bi se sastati i sa njemačkom kancelarkom Angelom Merkel. Naredne sedmice Biden će učestvovati u NATO samitu u Briselu, a u Ženevi bi se trebao sresti i sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Kako je ranije saopšteno iz Bijele kuće, cilj Bajdenove posjete Evropi je jačanje transatlantskog savezništva. Jačanjem savezništva jasno stavljamo do znanja Putinu i Kini da su Evropa i Sjedinjene Američke Države u čvrstoj vezi, te da G7 ide naprijed. Povodom obilježavanja 9. juna Međunarodnog dana arhiva i Dana arhiva Federacije u Bošnjačkom institutu Fondacija Adil Zulfikar Pašić predstavljena je knjiga Vodič arhiva Federacija autora Admira Hadrovića, direktora ove institucije. Vodič objašnjava šta to arhiv čuva u svojim fondovima i zbirkama. Arhiv Federacije za gotovo 2,5 decenije svog postojanja izrastao je u ustanovu koja se danas može pohvaliti činjenicom da posjeduje oko 1500 metara arhivske građe, 2000 bibliotečkih jedinica i 150 metara periodike. Knjiga Vodič arhiva Federacije za cilj ima olakšati korištenje bogate građe, kako uposlenicima arhiva, tako i korisnicima arhivske građe. Arhiv Federacije predstavlja institucionalni, upravni i društveno kulturni stup entiteta, a i države Bosne i Hercegovine. Sa istorijskog stanovišta, Arhiv Federacije, fundusom koji ima i koji posjeduje, Arhiv Federacije je ustanova bez čijeg je fundusa nezamislivo proučavanje političkih, ekonomskih, kulturnih i drugih prilika u Bosni i Hercegovini krajem 20. i početkom 21. stoljeća. Ono što jeste značajno, da arhivi se sve više i više otvaraju, da su oni otvorene institucije, i da su otvoreni za sve, za istraživače, naučnike, studente.
Knjiga je kompletan vodič kroz cjelokupnu arhivsku građu i knjižni fond Arhiva Federacije, što predstavlja njenu osnovnu vrijednost, kako je istaknuto na promociji. Svako onaj ko se odluči za dolazak u Arhiv Federacije Bosne i Hercegovine bilo kojim povodom, prvo što treba uraditi je konsultirati ovu knjigu, odnosno vodič Arhiva Federacije Bosne i Hercegovine, jer je to zapravo putokaz za svaki naredni korak koji se poduzima u ostvarivanju svojih prava, odnosno traženju određenih vrsta usluga od arhivske ustanove. Od 2008. godine 9. juni se obilježava kao Međunarodni dan arhiva. Arhivi u svijetu na ovaj dan javnost upoznaju sa svojom stručnom, kulturnom, naučnom, upravnom i uslužnom djelatnošću, kao i sa vrijednim historijskim izvorima o kojima brinu. I toliko u Dnevniku 3. Hvala na pažnji i laku noć.